Suzana Gašić, novi ministar trgovine i turizma Republike Srpske. I danas reakcija na deklaraciju Stranke demokratske akcije. Dodik pozvao Srbe da napuste institucije u Sarajevu. Crnadak i Golićeva danas o Trgovskoj gori. Poručili svi argumenti na našoj strani. Istočno Sarajevo proslavilo slavu grada. Meteorolozi za sutra najavljuju na oblačenje sa kišom.